Za godinu dana od kada je u Srbiji stupio na snagu novi zakon o ozakonjenju nelegalnih objekata, legalizovano je 38.000 nekretnina. No, u vladi kažu da se procedura odvija sporo, zbog čega će zaposliti nove ljude koji će popisivati nelegalne građevine. Inače se procjenjuje da u Srbiji ima 1.600.000 nelegalnih objekata. Opširnije, Đorđe Kostić. Srbija i dalje ima preko miliona nelegalnih objekata. Rezultati iz provođenja novog zakona o ozakonjenju nisu dobri, kažu u vladi. Ja nisam zadovoljna, jer mislim i sigurna sam da može da bude i brže i bolje i efikasnije. Za godinu dana u Srbiji je popisano 364.000 nelegalnih objekata. Ukupno je legalizovano 37.850 nepokretnosti. Najviše rešenje izdao je Beograd, 6.283. Popis nelegalnih objekata uslov je za ozakonjenje. Zbog malog broja ljudi na terenu, popise u Srbiji odvija sporo. Zato će ministarstvo dopustiti opštinama da zaposle preko 1000 ljudi koji će raditi taj posao. Biće angažovani preko biroa za platu do 300 evra. Naš cilj je da do kraja mandata završimo potpuno ozakonjenje nelegalno izgrađenih objekata, jer sve naše analize i procene pokazuju da je to apsolutno moguće. Cilj zakona je da nekretnine budu legalne i uknjižene. S druge strane, država će na taj način lakše da oporezuje nekretnine. U prikupljanju tih podataka lokalnim samoupravama pomaže Nemačka organizacija za tehničku saradnju. Vlada svakako ima nameru da stavlja stvari u zakonito korito. Ovo što mi radimo je oporezivanje imovine, gde znamo da otprilike 25% imovine nije u bazama podataka lokalne poreske administracije. Drugim rečima, jedna četvrtina ljudi ne plaća uopšte porez na imovinu, nije u bazama podataka. Srbija je u okviru opsežnih statističkih aktivnosti kupila satelitski snimak za 1.000.000 evra. Cilj je onemogućiti zloupotrebe zakona i sprečiti nelegalnu gradnju nakon njegovog usvajanja. Svi oni koji su gradili u 2015. godini neće imati apsolutno nikakav problem, ali oni koji su gradili u 2016. godini neće moći da budu ozakonjeni. Vlada tvrdi da je zakon poslednji koji je usvojen iz te oblasti. Taksa za legalizaciju objekta koji nema komercijalnu svrhu, površine do 100 kvadrata košta blizu 40 evra, a dozvole najranije mogu da se izdaju za 23 dana. Prema poslednjim procenama Ministarstva građevinarstva Srbije, u ovoj zemlji postoji preko 1.600.000 nelegalnih objekata. Čak 85% tih nekretnina su porodične kuće i stanovi. Đorđe Kostić.